će imamo negdje oko 350 radnika koji bi krenuli posle nove godine, a dalje planovi su mnogo veći. Da li možemo da kažemo, gospodine Georgijev, koliko radnika u pogonu u Dimitrovgradu radi? I kako je tamo? Trenutno radi oko 120 radnika. Koja je proizvodnja u pitanju? Proizvodnja je ženska modna odjeća, a ovamo u 1. maju planiramo pored ženske i muške, ono standardno koje je primjerano muško djelo i tako. S obzirom da u 1. maju trenutno radi Mercatus, kakvi su vaši planovi? Da li postoji možda saradnja sa Mercatusom na neki način? Pa da, mi smo već dogovorili da oni po ugovoru, znači, moraju da napuste prostorije, mi smo njima produžili do nove godine, da završe deo proizvodnje koji se krenu za proizvodnju, a onda ćemo mi da preuzmemo fabriku i da počnemo sa našom proizvodnjom. Dakle, u prvom ovom periodu, koliko rekao ste radnika? 350 radnika posle nove godine. Ovdje, koliko vidim, na vašem štandu je veliko interesovanje. Jeste, nadam se da će biti još veće.